Dobro večer, poštovani gledaoci. Istekao je rok za provedbu presude Sejdić Finci. Vlasti Bosne i Hercegovine nisu ga ispoštovale. Politički lideri su 27. juna u Briselu obećali da će dogovoriti i u parlamentarnu proceduru uputiti usaglašene amandmane kojim se provodi ova presuda. Umjesto jednog usaglašenog, parlamentu su dostavljena tri prijedloga. Provedba ove presude je uslov za kredibilnu aplikaciju za članstvo u Evropskoj uniji. Dva HDZ-a u srijedu su poslala svoj prijedlog amandmana na Ustav Bosne i Hercegovine. Pored HDZ-ova, jučer su svoj prijedlog uputili SNSD i SDS. Očekuje se da narednih dana to učini SBB Bosne i Hercegovine, a SDA je to učinila danas. To znači da će se pred parlamentarcima naći ukupno četiri prijedloga izmjene Ustava, a ne jedan usaglašeni kako su BH lideri obećali evropskim zvaničnicima u Briselu. Iz EU su još tada poručili. Zadaci koje Bosna i Hercegovina treba da ispuni kako bi ostvarila napredak u pogledu približavanja Evropskoj uniji dobro su poznati i nisu se mijenjali. Svi politički lideri i predstavnici BiH prihvatili su ove zadatke i rokove za njihovo izvršenje 27. juna u Briselu. Najhitniji rok predviđa upućivanje prijedloga izmjene Ustava BiH u skladu sa Evropskom konvencijom o ljudskim pravima Parlamentarnoj skupštini BiH do kraja augusta. Odgovornost za postizanje pomaka u pogledu preuzetih obaveza u cijelosti na bosansko-hercegovačkim liderima. Evropska unija očekuje konkretne rezultate u realizaciji mape puta ukoliko Bosna i Hercegovina želi napredovati na putu ka Evropskoj uniji. Na to se treba fokusirati zbog predstojećih rokova. Prvi rok nismo ispunili, a iz EU BiH smo uspjeli dobiti samo pismeno obavještenje u kojem stoji. Nemamo ništa više dodati ranijim izjavama koje smo imali ove sedmice o tom pitanju. Evropska unija će izraziti svoje stajalište u dogledno vrijeme. HDZ BiH i HDZ 1990 predložili su indirektan izbor članova predsjedništva i potpuno novi mehanizam popune Doma naroda. SNSD i SDS zalažu se za direktan izbor članova predsjedništva Bosne i Hercegovine te formiranje novog kluba delegata iz reda ostalih. Amandmane na Ustav Bosne i Hercegovine danas je u parlamentarnu proceduru uputila i SDA. Predsjedništvo treba da se sastoji od tri člana. Sva tri člana moraju biti iz različitih konstitutivnih naroda. Dva bi se birala direktno na neposrednim građanskim izborima sa teritorije Federacije Bosne i Hercegovine, a jedan bi se birao na direktnim neposrednim građanskim izborima sa teritorije Republike Srpske. Prijedlozi ne samo da su neusaglašeni, nego su toliko različiti da je gotovo izvjesno da niti jedan od njih u skorije vrijeme neće dobiti potrebnu većinu u parlamentu. Očigledno je dakle da ni jedan prijedlog sam iza sebe nema osiguranu parlamentarnu većinu. Da bi prijedlog bilo koji je bio usvojen u parlamentarnoj skupštini, potrebno je da postoji dvotrećinska većina u predstavničkom domu, dakle to je 28 zastupnika i odgovarajuća Ustavom Bosne i Hercegovine propisana ili tražena većina u Domu naroda parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Upravo tokom mjeseca augusta, kada se trebalo potrošiti vrijeme u pronalaženju rješenja za presudu Sejdić i Finci, neodgovorna politička elita skoro se kolektivno preselila na ljetna odmarališta i praktično niko ništa nije radio na dovršetku preuzetih obaveza. Naravno da je rezultat izostao. BiH će tako biti jedina država s prostora bivše Jugoslavije koja još uvijek nije u stanju podnijeti ni formalnu aplikaciju za prijem u punopravno članstvo u Evropsku uniju, a to je bilo glavno i najvažnije obećanje koje su dale praktično sve stranke koje sudjeluju u vlasti.